Predsjednik Vučić je na početku svog govora čestitao Ujedinjenim Arapskim Emiratima na tome što su organizovali skup za ključne akcije na klimatskom planu uprkos izazovima na kojima smo svi suočeni širom sveta. Suočeni smo sa najvećim izazovom našeg vremena u borbi protiv klimatskih promjena, katastrofalnog globalnog zagrevanja i opasnosti koju to predstavlja za našu zajedničku budućnost, istakao je Vučić. We must stand united against climate change and we must act now. Moramo biti ujedinjeni u borbi protiv klimatskih promjena i moramo odmah delovati. Srbija će nastaviti da doprinosi globalnoj borbi protiv klimatskih promjena tako što će unaprediti nacionalni sistem za ublažavanje ovih posljedica uz podršku naših razvojnih partnera kako bismo imali brz odgovor na ovu pretnju. Vlada Srbije čvrsto je posvećena tome. Usvojili smo strategiju o niskim emisijama ugljenika kako bismo ostvarili dugoročne ciljeve Pariskog dogovora. To je osnovno da bi se ostvarila dugoročna vizija da do 2050. godine Srbija postane društvo sa niskim emisijama ugljen dioksida i konkurentna ekonomija koja će građanima omogućiti nove zelene poslove i društvo koje je otporno na klimatske promjene. Na marginama skupa o klimatskim promjenama predsjednik Srbije imao je niz susreta sa svjetskim i europskim liderima. On je istakao da je razgovor sa predsjednikom Europskog savjeta Charlesom Michelom bio izuzetno važan i dobar. Razgovarali smo o svim strateškim pitanjima o značaju za Srbiju i Evropu. Uveren sam da će Srbija u godinama koje su pred nama otvoriti vrata punopravnog članstva u Evropsku uniju, naveo Vučić. Imali smo važne sastanke, dugo, više od pola sata sam razgovarao sa Charlesom Michelom, predsjednikom Evropskog savjeta, što je za nas od izuzetnog značaja, ali sam razgovarao i sa mađarskom predsjednicom i poljskim predsjednikom i beloruskim predsjednikom, i rekao bih sa ljudima iz Međunarodnog monetarnog fonda, Evropske banke za obnovu i razvoj, onima koji su nam veoma važni za ekonomski napredak Srbije, ali rekao bih i sa mnogim drugim svjetskim liderima, uključujući Narendru Modija, dakle indijskog premijera, mnogo naših prijatelja iz Afrike, dakle sa različitih strana, od predsjednika Kenije, Ruande, Gane, mnogih drugih, dakle, što je za nas uvek od posebnog značaja, predsjednikom Kube, nama izrazito prijateljske zemlje. Zahvalio se mnogima na poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije. Predsjednik Srbije naveo da se u Dubaju susreo sa gotovo svim liderima regiona, kao i sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom. Naše dve zemlje su prijateljske zemlje i rekao sam kada prođu izbori tokom sljedeće godine da pronađemo termin za naše susrete, jer oni ne znaju da li ste i koliko, ne govorimo o Belorusima, nego o našim ljudima koji kritikuju sve, da li ste i kakve to sankcije uvodili, šta jeste, a šta niste. Ali govorili smo o našim bilateralnim odnosima, o situaciji u Ukrajini, da čujem i da naučim nešto, pošto je Aleksandru to mnogo bliže i mnogo bolje poznaje, sasvim izvesno nego ja, tako da to su bile teme. Vučić je najavio da će italijanska premijerka Giorgia Meloni doći u Beograd za manje od dva dana. Važna poseta za nas. Oni su drugi, treći najznačajniji partner Srbije, drugi u Evropskoj uniji, nama značajani politički partneri. Kad god su mogli, pomagali su na našem evropskom putu, a ako smem to da kažem, zaista nikada nisu odmagali. A Giorgia Meloni je jedna hrabra, odgovorna i ozbiljna žena, i verujem da će njena poseta mnogo da znači kako za naše bilateralne odnose, za naše biznise, za dovođenje investitora, ali tako i za naše političke odnose i za dalju podršku Italije napretku Srbije u Evropskoj uniji. Tokom samita svjetskih lidera o klimatskim promjenama Vučić se sastoji sa Recepom Tayyipom Erdoganom, istakao da u januaru očekuje veliku i važnu posetu predsjednika Turske Srbiji.